Srbija će izvesti u Irak oružje vredno 100 miliona dolara. Ministarstva odbrane zaključila su ugovor koji za Srbiju znači veliki devizni priliv u vreme svetske ekonomske krize. Ministar odbrane Dragan Šutanovac kaže da se sa Iračanima vode i pregovori o angažovanju naših građevinskih firmi u obnovi te zemlje. Ovo je jedna od retkih roba koja se dobro prodaje i u vreme krize. Zapravo, proizvodnja oružja je jedna od retkih grana privrede u Srbiji koja nije opala i u vremenu krize. Na osnovu dogovora koje smo imali sa ministrom odbrane Al-Kadirom koji smo vršili u Bagdadu, danas je potpisan novi ugovor od vrednosti od preko 100 miliona dolara koji će naše fabrike, odnosno više od 6000 zaposlenih radnika u tim fabrikama, kao i tehničko-remontni zavodi u Vojsci Srbije, dobiti posao i u narednih godinu dana izvesti naoružanja i vojne opreme. Iračani su izabrali da od Srbije kupuju oružje zato što oprema koju oni imaju, od pušaka pa do najkomplikovanijeg naoružanja, dolazi iz zemalja nekadašnjeg istočnog bloka, a njihovi američki savjetnici uputili su ih da odu u Srbiju radije nego u Rusiju. Iračani u sastavu svog ratnog vazduhoplovstva imaju iste MiG-21 kao i vojska Srbije. Za njih je mnogo jeftinije da umjesto u Rusiji oni budu remontovani ovde. Ministarstvo odbrane namerava da proširi izvoz oružja i na druge zemlje Bliskog istoka. Prošle godine Srbija je izvezla oružje vredno 400 miliona dolara, od toga 35 miliona u Ameriku. Mislim da naše mogućnosti su, pa da kažem, možda jedno 2 do 3 puta veće. Znači, mislim da bi, ukoliko bismo uposlili pune kapacitete, ukoliko bismo otvorili tržišta, mislim da bismo značajna sredstva koja bi se možda mogla meriti milijardom i više od milijarde dolara mogli da ostvarimo izvozom naoružanja i vojne opreme. Nekada je SFRJ izvozila 4 milijarde dolara godišnje u oružju. Najveća zarada ostvarena je na prodaji tenka T-84 Kuvajtu, ali proizvodnja i izvoz tako složenih mašina danas nije moguća, dok se ponovo ne uspostavi vojna saradnja među bivšim republikama. Petar Gajić, Fox Televizija.